Sigurno sam da ćemo nove muzičke talente ne samo na domaćoj, već i svetskoj javnoj sceni prepoznati jednog dana i reći da oni su pohađali privatnu muzičku školu Amadeus. Ova muzička škola postoji već 11 godina, a sve o njenom poslovanju i obrazovanju novih mladih muzičkih kadrova sada ćete u emisiji Biljana za vas. Muzička škola Amadeus je prva privatna muzička škola registrovana od strane Ministarstva prosvete Republike Srbije. Njeni osnivači su Jelena Živković i Jelena Ušćumlić, članice Dua Jelena. Naš prvenstveni cilj je bio da muziku unesemo u živote veoma mladih ljudi, pre svega znači dece, uzrasta recimo već od 5-6 godina i trudimo se da tu granicu spustimo što je bliže onom, da kažem, početnom stadijumu života do neke 20. godine kada otprilike deca, momci i devojke završavaju sa srednjom školom. Interaktivan način rada sa decom ne stvara obavezu odlaska u muzičku školu, a sistem obaveznog osnovnog obrazovanja je odlično uklopljen sa radom škole. Mi smo jedna od retkih zemalja i sa samim tim veoma privilegovani što imamo sistem koji je zaista od veoma razrađen od najnižeg uzrasta, od početnog uzrasta pa do profesionalnog, do kraja profesionalnog usavršavanja. Tako da to svakako jeste prvenstveno ljubav, znači prema muzici, obaveza pa sad, kao i sve drugo u životu, zavisi kako shvatite, može biti velika obaveza, ali nije. To je prvenstveno zadovoljstvo za tu decu, jer deca koja su talentovana to ne osjećaju ni kao neki teret. Njima je to lepo, oni se tu opuste, druže se, nije samo cilj da oni dođu na neke časove pa da nauče neki program i da se sve na tome završi. To je samo početak, a nije najvažnija stvar je zapravo da oni nastupaju. Škola Amadeus je za učenike svih razreda osnovnih muzičkih škola osnovala svoj festival, gde u najuglednijim ustanovama kulture širom zemlje mladi talenti imaju nastupe. Naš festival obično se održava krajem maja i početkom juna i on traje pa jedno tri, skoro četiri nedelje, da kažem, sa nekim kraćim prekidima. Tu su dva intenzivna dana takmičenja kada mi sve učesnike preslušamo i odgledamo njihove igre i nakon toga žiri odlučuje ko je kakvu nagradu osvojio i onda posle toga usledi onaj najlepši deo, to je tih pet revijalnih koncerata na kojima oni pokažu šta znaju. Posvećenost deci i savremenim i pripremnim metodama sticanja muzičkog znanja nije jedina delatnost dama iz škole Amadeus. Mi već duže niz godina sarađujemo sa pojedinim ustanovama ovoga grada. Tu je recimo Institut za majku i dete, odnosno roditeljska kuća pri Institutu za majku i dete pod nazivom Zvončica sa čijom decom, sa čijim štićenicima decom smo radili. Vrlo lepo, jedno 2 do 3 godine. Potom osnovna škola, specijalna osnovna škola Novi Beograd sa kojom takođe u toku ove školske godine smo stvarili isto vrlo lepo i nadam se za njih veoma korisnu saradnju sa decom sa posebnim potrebama. Dete već u četvrtoj godini svog života može da krene u muzičku školu i da u najranijem periodu na najbolji način razvije svoj talenat i ljubav prema muzici i određenom instrumentu.